țara lume dragă. Bine ați venit la festivalul de 7 Gherghina 2015. Bine ați venit și pe bine să ne cunoșteți. Poštovana publiko, dragi gosti, dobrodošli na 7. festival Vlaške muzike Gherghina 2015. Srdačno vas pozdravljamo, dobro nam došli i po dobro nas poznali. Festival u nostru organizuje udruženje Gherghina di Negotin, care are de gând să păstreze limba, portul, obiceiul și identitetul vlachelor. Organizovanjem festivala Vlaške muzike, Udruženje Gherghina iz Negotina želi da sačuva tradicionalnu izvornu, instrumentalnu i vokalnu baštinu naše muzičke kulture. Și anul ăsta festivalul Gherghina ar să fie două sări. Țara din tine ar să-i ascultăm pe tine, că ei sunt tăia care trebuie să păstreze bogăția noastră. Mâine seara ne cântă din gură și lăutari care sunt mai cunoscuți aici la noi și în Drăjevul Pistotar. De așa cel a avut grijă Nenad Camigiolăț. I ove godine festival Gherghina trajaće dve večeri. Prvo, festivalsko večer smo rezervisali za mlade nade Vlaške muzike, čije vreme, nadamo se, tek dolazi. Sutra, druge festivalske večeri, revijalno, Gherghina će okupiti afirmisane izvođače Vlaške muzike, od kojih su nam neki od njih verni evo već 7. godinu za redom. Iskreno verujemo da ćete uživati u izboru umetničkog direktora festivala Nenada Kamidžorca. Започен фестивалу Боја Буцања Жутје, Министарство де култура Кимберлиград. Савету Блатилор, Обштина де Неготин, Фабрика де Права Еликсир, Текијанка де Кладова, Николич Превоз де Срмановац, Телевизија Исток де Салаш, Шимут Спрекин на фестивалу на Сукергина Дом Ешичинсич. Pokrovitelji festivala Vlaške muzike Gherghina 2015. su Ministarstvo kulture i informisanja Republike Srbije, Nacionalni savet Vlaka u Srbiji, opština Negotin, Tekijanka Kladovo i kompanija Elixir IHP Prahovo. Generalni sponsor je Nikolić Prevoz sa Marinovac. Organizaciju festivala su pomogli i drugi brojni prijatelji i sponzori koji su prepoznali namer organizatora Udruženja Gherghina da čuva i baštini naš običajno muzičko blago. Medijski sponzori su Istok Kompani Salaš i Narodne novine Zavičaj. Piesa asta sunt 3-7 spărcinși. 5 cântă din gură, dar 12 din instrumenturi. Și vedem cu joaca ei tineri, Floricica, Ia Bucovăț. Večeras će nastupiti 16 takmičara, 6 vokalnih solista, 10 instrumentalnih izvođača. Gosti večeri su najmlađi čuvari našeg narodnog blaga, pioniri kulturno-umetničkog društva Floričica iz Jabukovca, koji će vam se predstaviti sa spletom vlaških igara. Festival începură cu grupa Dolama din Școala de Muzică din Negotin cu cântecul cu Gherghina. Na samom početku ovogodišnje manifestacije čuli ste mladu etnogrupu Dolama, koja radi pri muzičkoj školi Stevan Mokranjac u Negotinu. Oni su nam otpevali pesmu Gherghina, koja je i zvanično himna našeg festivala. Lume draga, pjesara asta u chem pe predsednicul Udruženje Gherghina, dr. Sina Lucioloiu, să deschide festivalul nostru al de 7 Gherghina 2015.
Sedmi internacionalni festival vlaške muzike otvorit će primarijus dr. Siniša Čelović, predsednik Udruženja za očuvanje identiteta, kulture, tradicije, jezika i identiteta vlaške muzike, formiranog u Negotinu 15. decembra 2009. godine sa željom da radi na očuvanju kulturnog nasleđa Vlaha u Negotinskoj i Timočkoj krajini, ali i čitavoj Srbiji, kao i u okolnim državama u kojima žive Vlasi. Hristos avijat. Udruženje Nosta Gergina i Nigotin organizuje Anosta festival Dešati internacionalne muzike vrata. Desari privesi de tine, cum cântă din gură de instrumenturi, cum joacă, a să vedeți portul nostru frumos, orele noastre de frumoasă, cântecii noastre de frumoasă. Mâine seara, îi privim și ascultăm de aia îi cunoscut sănătare de muzica noastră. Cred că va să fie drag ce sunteți cu noi și la festivalul nostru. Vă doresc noroc, bucurie și sănătate. Pot să vă spun că festivalul de șapte poate să începe. Boban Pecić, a post Almed Guna festivala Nječinč, Gergina, Domije, Šepristače. Je Sara Stajereć, u orkestru Ovoj. Sve učesnike takmičarske večeri pratit će orkestar Bobana Pecića, mladog pobednika petog festivala Gergina 2013. To bilo. De toți care sunt trec de seara asta, îi ascultă jiri Maria Vitas din Beligrad, Maja Stojanović, profesor de muzică la școala de muzică din Nigotin, și Bojan Đorđević, ja din Beligrad. Ove godine žiri koji će ocenjivati nastupe učesnika prijavljenih za takmičarsko veče radit će u sastavu. Marija Vitas, etnomuzikolog, dolazi iz Radio Beograda 2. Maja Stojanović, profesor muzičke škole Stevan Mokranjac u Negotinu i Bojan Đorđević iz Beograda, umetnički direktor festivala Todo Mundo i Ring Ring. Promoter je etnomuzike, autor emisije o etnomuzici na radiju B92 od 1990. godine. I pesara asta trebuje să leagă care sunt mai buni acum. Dar acum să începem să-i ascultăm pe tine care sunt trec la festivalul de șapte. Predstavit ćemo vam sada i prvu grupu učesnika koja će pesmom i muzikom otvoriti takmičarsko veče 7. festivala Gergina. Irena Marić, Vinjeg iz Satu, Osanica, opština Žagubica. Ja ne kentam je plujer vjercu, dat sam stikla po trava, šuora i lalazunca. Irena Marić nam da je stigla iz Osanice kod Žagovice. Na pruli će svirati melodiju Dajte mi flašu sa otrovom, ali i Lazničko kolo. Damljan Pačerizović, Vinjegin Kalova, opština Zečevi. Jedne krnta krnkeku, to tam zs šimam žurat. Damjan Pačerizović je iz Halova u opštini Zaječar. Njegov izbor je pesma Uvek sam se zaklinjao. Thank you.
No mă lăsi eu fără amor, nu mi-ai zis, nu mi-ai mănător. Nu mă lăsi eu fără amor, o, mătruța mea tă, dorința ta. Stefanović iz Miloševa kod Negotina ima 14 godina. Svira violinu i izvešće dve namere, Pastirski uranak i Vlašku četvorku. Anđel Antić, Biljedi Njegotin. Jan je kanta krnjeku, mahaput mu mahu mas. Anđel Antić, vokalna solistkinja iz Negotina, otpevaće pesmu Rodila me mama lepu. Momić Stankić, Vinjedin status Tamnica, opština Petrovac. Jen je krntanjem pluje u vjers, ješ ne kucala iz vod, šuora bila laznica. Momić Stankić iz sela Stamnica u opštini Petrovac na Mlavi. Slušamo njegov nastup na truli i melodiju, dođi dragi do izvora, kasnije i lazničko kolo. Uživajte. Thank you.
curs să vedeți și un joc frumos cum joacă Ifinie din Floricica de la Iabucovăț. Ifinie joacă cu orgia de bătrânieri cum s-a jucat vreodată la noi, la nunți, la ori, duminica și la baluri. Festival Gergina nastavlja da promoviše bogatu tradiciju pesme i igre Istočne Srbije. Svake godine predstavlja osim vokalnih solista, instrumentalista i igru, koja je jedno od obeležja naše dinamične krajine. Ovogodišnji izbor selektora festivala je najmlađi ansambl jednog od najuspešnijih kulturno-umetničkih društava, Floričika iz Jabukovca. Amatersko kulturno-umetničko društvo Floričika je osnovano 1970. godine. Od tada do danas, dakle punih 45 godina, sa uspehom učestvuje na smotrama izvornog stvaralaštva, a sa mnogih se vraća kao pobednik. Večeras najmlađi igrači Akut Floričika iz Jabukovca i izbornik ovog koreografa Ljubiše Bogojevića. Thank you.
joc frumos de tineriș frumos. Dar puști să ne stăvim și să vedem care sunt ai valți care se îndreacă pe sala asta. Nicola Țăranovici vine din Nicotin. Are 14 ani și până acum a căpătat multe nagături. Cu Nicoda a cântat cu Armurica. Pe sala asta ne cântă Orii lui Giambru. Nicola Țăranović je mladi takmičar iz Negotina. Nikola je na mnogim takmičenjima osvajao priznanja, a da li će večeras odlučit će naš vredni žiri. Poslušat ćemo kako na harmonici svira Džambrićev splet. Marina Marić vinje din Osanica, opština Žagubica. Jan je krtanjem tujer, čevja posma i drag pjelumje, šiora lulega. Marina Marić iz Osanice u opštini Žagubica odsviraće nam na truli melodiju Šta mi je bilo najdraže na svetu i Lajkino kolo. Aleksandar Živković vinje din Laboljevc. El cântă și din fluier și din gură. Pe sara asta la uzăm numai cu cântă din gură, cu cânte cu omașvi din arti gură. Aleksandar Živković, prulaš iz Boljevca. Učenik je muzičke škole Stevan Mokranjac u Negotinu. Prošle godine je dobitnik specijalnog priznanja Božidar Janucić, a večera se predstavlja izvođenjem pesme Imam usta čovek sam.
Teodora cui îmi place, ăla o să mai face, noaptea fiadată la zace. Teodora cui îmi place, ăla o să mai face, noaptea fiadată la zace. Mladi violinista, čućemo Komanjsku šetnju i Lazino kolo. Nemanja Prvulović, Vinjedin Bor, Jelnje Kuntadin Flujer, Kuntjeće je Batrnjec. Nemanja Pavlović, Kruvaš iz Bora, svira pesme iz Starina. Thank you.
Thank you.
Opština Negotin. El ne cântă din gură un cântec mai neicuță dragă. Daniel Varonović, vocalni solist iz Dušanovca kod Negotina, pevaće pesmu Draga moja. Milan Lautarević, Vinjeni Crnomasnica. El ne cântă din armonică Vlajna din Majdan. Milan Lautarević iz Crnomasnice u opštini Negotin. Instrument harmonika, izbor za takmičarski nastup, Majdanska Vlajna. Din Kladova je vinje Aleksandar Filipović. Jel kanta din banda, pesar astala u zem, u orinjilu živa. I Aleksandar Filipović iz Kladova na trubi će svirati Živin splet. Thank you.
auzărăm pe tineri cum a cântat din gură și din instrumentul. E lucru ca ușa în jurii să leagă care sunt ai mei buni. Dakle, čuli smo sve učesnike takmičarske večeri i sada je na žiriju da narednih minuta donese validnu odluku o tome ko će dobiti priznanja sedmog festivala Gherghina u Negotinu. Dakle, numai sunt cu noi. Unu din ei este și Slobodan Božinović. Mi smo pripremili iznenađenje večeri, tačnije multimedijalni program koji potpisuje umetnički direktor festivala Nenad Kamidžorac. Ne zaboravimo najvećeg vlaškog instrumentalistu na harmonici i kompozitora Slobodana Božinovića. Ascultați lăutat pe care i-a învățat Slobodan să cânte și prietenii lui ai un Slobodan. Ei sunt Slobodan Dobrosavljević, Dragin Nikolić, Jovica Miković și Daniel Gregulović. Dakle, tu su prijatelji i učenici velikog Slobodana Božinovića, a u ovom večerašnjem programu učestvuju Slobodan Dobrosavljević iz Vratne, Dragin Nikolić iz Mokranja, Jovica Miković iz Jabukovca i Daniel Gregulović iz Luke.
veče svima. Čast mi je što ću sada večera da vam odsviram na harmonici koja je pripadala Slobodanu Božinoviću. Thank you.
čekamo trenutak kada ćemo ovde zvanično na Vini proglasiti pobednike 7. festivala Gjergina u Negotinu. Za to vreme ja ću zamoliti orkestar Bobana Pecića, koji je sve vreme vredno pratio sve naše učesnike, za male muzičke motive, dok se žiri ne pojavi ovde na Vini i počne dodela nagrada. Bobane, izvolite. Boban Pecić, Šipi orkestru Luj. Festivalul de 7 Gergina 2015. I chem pe jiri să ne spună. Dakle, uz zahvalnost orkestru Bobana Pecića, evo nas i kod velikog trenutka proglašenja pobednika 7. Festivala Gergina u Negotinu. Molim članove žirija, Mariju Vitas, Maju Stojanović i Bojana Đorđevića da nam se pridruže na sceni.
kompanije Tekijanka, našeg jednog od generalnih pokrovitelja, gospođu Danijelu Caranović, da nam se pridruži takođe i gospodin Voja Janosić iz Velike porodice Janosića. Dakle, evo nas kod velikog trenutka, čast da čujemo rezultate. Gospodin Bojan Đošević, izvolite. Dobroveče, drago mi je da sam ponovo ovde na ovom lepom festivalu Georgina, gde sam prvi put bio pozvan pre dve godine, da samo prisustvujem revijalnom delu. Sad mi je pripala čast da budem i član žirija i da zamenim majstora pevanja Slobodana Domaćinovića. Naša odluka večera stvarno nije bila tako teška. Ova sva deca, da tako kažem, i mladići i devojke su stvarno sjajni, kao i orkestar koji ih je pratio. Sutra, kao što znate, imat ćete da vidite i priliku da čujete ove, da kažemo, odrasle, ali mislim da ovi mladi su sasvim tu na putu. Ja imam utisak da već mnogi od njih imaju priliku da sviraju na svadbama ili na nekim drugim svetkovinama koja na svaki način omogućava da se tradicija laške muzike širi dalje. Ne bih mnogo širio priču, već možda da krenemo sa dodelom nagrada. Samo jednostavne tri nagrade. Najbolji instrumentalista po oceni žirija je Vlašica Marina Marić, koja je svojim... iz Osanica u opštini Žagubica, koja nam je večeras na truli svirala melodiju Šta mi je bilo najdraže na svetu i Lekino kolo, i upravo je dodeljena i nagrada kompanije Tekijanka. Bojane, možemo i dalje. Prva nagrada ili nagrada najboljem solisti pripada momku koji je praktično nastupio već na samom početku. Obično na početku je najteže nastupiti, treba probiti led, savladati tu tremu, ali Damjan Pačarizović je... Danijel Pačarizović iz Kalova, uvek sam se zaklinjao i mislim da ćemo ga slušati i narednih godina. I sada imamo specijalno priznanje koje nosi jedno veliko ime. Specijalna nagrada Božidar Janucić, potpuno jednoglasno, i praktično to je bila prva stvar koju smo večeras odlučili, pripada dečku koji tako fantastično svira. Pred njim je sigurno velika karijera, jer on je i na bini delovao potpuno sigurno, neverovatne trilere koje on stane da izvuče na svojoj harmonici. Nikola Caranović. Ovo je već nekoliko godina da imamo specijalno priznanje festivala. Ja bih se u moje lično ime i u ime moje porodice zahvalio organizatorima koji na ovaj način čuvaju od zaborava ime moga oca Božidara Janucića. Želim da zahvalim organizatorima što čuvaju od zaborava o bogatstvu koje mi imamo
u muzici, u vlaškoj muzici. Čuvajmo i razvijajmo to. I to pobednici bar. I želim puno uspeha u budućnosti. Să mă lauzăm încă o dată de Nicola Țăranović, care e pe sara asta al mai bun. Nekako je ostaljena praksa da čujemo od dobitnika specijalnog priznanja. Otišao je da donese instrument. Ja se zahvaljujem žiriju i predstavniku kompanije Tekijanka, Voji Janociću, i da malo razbijemo tremu. Nadam se da ste i ove večeri uživali družeći se sa učesnicima takmičarske večeri 7. festivala Jergina u Negotinu. Thank you.
Petinjer Pukantaro, Văzurăm cum jucară, Văzurăm care pură pe sara asta ai nebuni. Acușa să mai l-auzăm încă o dată pe Boban Petic și pe orchestrul lui. Mislim da smo završili jedan veliki posao, vi ste čuli ono što imamo kao najbolje večeras i verujem da ćete i naredni godina biti sa nama, ali do tada ne zaboravite i sutra drugo festivalsko veče, 7. festivala Gedina u Negotinu. Sutra će reč i mikrofon pripasti onima koji već daleko se čuju i po dobru se znaju, dakle afirmisani pevači, vokalni solisti, instrumentalisti, vlaške pesme. Sutra, takođe u ovom prostoru, neposredno pred početak festivalske večeri, imat ćemo zadovoljstvo da prisustvujemo i promociji jedne lepe monografije koju posvećujemo Božidaru Janoziću, našem čuvenom violinisti. I za kraj ove svetle večeri i svetlog ponedeljka još jednom orkestar mladog Bobana Pecića, koji je vrlo revnosno i veoma pedantno pratio sve večerašnje kampanje. Dobro došli sutra i po dobro nas pozdravljamo.